Predsjednik uprave Student Holdinga Ilija Studeni i potpredsjednik Olimpijskog komiteta BiH Siniša Kisić potpisali su danas u Brčkom ugovor o sponzorstvu. Podrška sportu i sportistima opredjeljenje je Student Holdinga koje se uspješno realizuje posljednjih godina, rečeno je nakon svečanog potpisivanja ugovora u prostorijama kompanije. Mi smo kao kompanija, kao grupa stvarno spremni da što više ulažemo tu kod nas u Bosni i Hercegovini u podršku sportu. Mislim da to pokazujemo zadnje 2-3 godine i radit ćemo još i više, nadam se. Kompanija Student podržala i najboljeg BH atletičara Amela Tuku, koji u dvije trkačke discipline drži rekord BiH. Osvajač je bronzane medalje na svjetskom prvenstvu prošle godine i odnedavno prvak Dijamantske lige. Ovog ljeta pred njim su evropska takmičenja i pripreme za olimpijske igre u Rio de Janeiro, zašto je, kako kaže, podrška poznate kompanije dodatna motivacija. Ipak je sve lakše kad imate uslove, kad možete otići trenirati gdje god hoćete, odraditi pripreme, tako da je to stvarno jedan dodatni samo motiv za dalje. Sport i sportisti najbolji su ambasadori jedne zemlje, zbog čega je saradnja privrede i sporta veoma značajna za razvoj svake zajednice, kažu u Olimpijskom komitetu BiH, izražavajući zahvalnost kompaniji Studen na ukazanoj podršci. Mislim da i drugi biznismeni i druge kompanije trebaju slijediti ovaj primjer društveno odgovorne organizacije i ne samo pomoć Olimpijskom komitetu koja se ne može mjeriti samo novcu, to je stvaranje jednog prijateljstva, kako ste vi rekli, jednog pula, jednog kvaliteta, jer takve kompanije prepoznaju i Olimpijskom komitetu i ovakvim sportskim pojedincima koji su van serijski kao što je gospodin Amel Tuka, ono što dobro donosi i što stvara jednu opštu dobru klimu u Bosni i Hercegovini i van nje. Kompanija Bimal, jedna od članica Student Holdinga, višegodišnji je sponzor najuspješnijeg ženskog odbojkaškog kluba u istoriji BiH, Brčanskog Bimal jedinstva. Zajedno sa BiH olimpijcem Amelom Tukom, desetostruke šampionke BiH danas su imale priliku da se upoznaju sa zaposlenima i proizvodnim pogonima kompanija Bimal i Studena grana. Prvi boravak u Brčkom poznati atletičar iskoristio je i za posjetu atletskom klubu Cross, koji je osnovan prije nešto više od 2 godine i uprkos teškim uslovima u kojima treniraju, bilježi i brojne uspješne rezultate. Bilo da se u Riju svrsta među 8 najuspješnijih na planeti ili ne, za mlade brčanske atletičare današnji susret sa Amelom Tukom već je dan za pamćenje.